škole u Trebinju počinju sa radom od naredne sedmice. Nova je odluka gradskog štaba za vanredne situacije. Na današnjoj sjednici je ocjenjeno da je epidemiološka situacija mnogo bolja, te su neke mjere ublažene. Nakon sjednice kriznog štaba grada Trebinja, što se tiče nastave u narednoj sedmici i u narednom periodu, donešena je odluka da se nastava nastavi, da ide normalno onako kako je išla od početka, od septembra mjeseca. Nadamo se da će u narednom periodu epidemiološka situacija biti pozitivna i da neće imati potrebe više da se vraćamo na online nastavu, da ćemo školsku godinu privesti kraju na zadovoljavajući način. Epidemiološka situacija u najjužnijem gradu Srpske se poboljšava. Manji je broj pacijenata u Trebinjskoj bolnici, a danas nije potvrđen nijedan novi slučaj virusa korona u našem gradu. Bogu hvala, bolja situacija, 41 pacijent na liječenju, od toga 29 na kiseničkoj terapiji, nemamo ni jednog pacijenta na NIV-u ni na respiratorima, dosta bolja situacija nego prethodnim danima. Danas u toku dana interno odjeljenje se vraća u normalni rad, to jest u non-covid. Također i dnevna bolnica koja je do sad bila u prostorijama doma učenika u saradnji sa gradonačelnikom i kriznim štabom prelazi u mjesnu zajednicu Gorica. Da li će to da bude od sutra ili od ponedjeljak, to ćemo da obavijestimo čim to jeste pretvorimo, to jeste stvari prebacimo gore. I prvi čovjek Trebinja optimistično gleda na trenutnu epidemiološku situaciju i dodaje da su donešene mjere u prethodnom periodu doprinijele smanjenju broja slučajeva virusa korona. Ova optimistična situacija ne treba da nam bude razlog za opuštanje, pogotovo idu praznici, očekujemo i veliki broj turista na području grada Trebinja, prema tome i dalje da se poštuju sve mjere koliko je to moguće. Što se tiče ovog privrednog dijela, mi smo od samog početka insistirali da privreda radi koliko je to moguće, ali vjerujte, inspekcije će biti na terenu i upravo će i dalje biti ona opcija da se poštuju mjere, da neće biti kažnjavanja. Svi oni koji ne budu poštovali mjere, vjerujte, bit će i kažnjavani, bit će zatvarani, jer činjenica je da ne smijemo da dozvolimo da zbog nekih pojedinaca dođemo opet u situaciju u kojoj smo dolazili u prethodnom periodu, da dođe do zatvaranja. Glavna poruka sa današnjeg zasjedanja gradskog štaba za vanredne situacije jeste da i dalje nema opuštanja, te da se maksimalno poštuju postojeće epidemiološke mjere.